Ono što jeste sigurno cilj fudbalskog kluba Leotar u nastojećoj sezoni jeste da ostanemo premijer ligaši i da nekako u hodu riješimo infrastrukturne stvari koje nedostaju stadionu na Policama. Naravno, imamo neka obećanja iz Saveza, Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, za rasna tijela, za reflektore, za stadion sa hibridnom travom. I stvarno ćemo se potruditi taj dio priče da nam bude na neki način prioritetan, jer će to ostati iza nas. Premijer Liga je dosta skupo takmičenje, dosta je skuplje od same prve lige Republike Srpske, no međutim postignut je neki vid konsenzusa na nivou grada gdje će javna preduzeća zajedno sa privatnim kompanijama pomoći fudbalski klub Leotar i učiniti sve da ostanemo u premijer ligi i da u narednim godinama budemo stabilan premijer ligaš. Mnogo je bilo nagađanja i priča po kularima o novom treneru, novim igračima, da li možete nešto reći po tom pitanju? Pa znate kako, pregovori sa više licenciranih trenera i naročito zvučnih imena su u toku kao i sa određenim igračima. Jednostavno smo prisiljeni da radimo sve jako brzo s obzirom da 17.7. počinje premijer liga i na neki način maltene već kasnimo sa pripremnim periodom. Administrativni dio, kao što ste rekli, se ubrzano radi i treba zadovoljiti dosta nekih procedura. I mislim da će Leotar u narednoj nedelji biti licenciran kao fudbalski klub koji će igrati premijer ligu u Bosni i Hercegovini.